Dobar dan, dragi učenici. Evo profesor Dejan i ja danas da vas pozdravimo sa vama poznatog mjesta iz našeg školskog plastenika i da odradimo jednu nastavnu jedinicu kako bi vam olakšali učenje u ovim nesvakidašnjim uslovima. Tema današnje nastavne jedinice je proizvodnja rasada povrća u kontejnerima, odnosno proizvodnja u zaštićenom prostoru, pa s obzirom da se nalazimo ispred jednog tipa zaštićenog prostora, da kažemo nešto o samom plasteniku. Plastenik je jedan vid zaštićenog prostora, sastoji se od plastične folije i konstrukcije koja je najčešće od nekog čeličnog materijala, što možete evo da vidite i u pozadini. Plastenik, ajde evo da se bavimo ovim našim plastenikom, je jedan obični plastenik, znači koji se sastoji iz jednog komada. Plastenik je zaštićen prostor. Šta znači zaštićen prostor? To su prostori gdje se mogu regulisati svi mikroklimatski uslovi i zadovoljiti potrebe biljaka koje se u zaštićenom prostoru gaje. Što se tiče samih dimenzija plastenika, one variraju od samog plastenika. Obično je visina plastenika nekih 5 do 5,5 metara, a dužina su otprilike od 6 do 12 metara, zavisno od tipa plastenika. Naš školski plastenik je jedan običan tip negrijanog plastenika, odnosno kada su u pitanju mikroklimatski uslovi koji moraju da postoje u zaštićenom prostoru, znači da naš plastenik zavisi od klimatskih uslova iz spoljašnje sredine. Tako da kada je u pitanju sama proizvodnja, u plasteniku, u školskom plasteniku, bavimo se proizvodnjom onih povrtarskih kultura i cvijeća koji mogu da opstanu u uslovima bez dodatnog zagrijavanja. Kada je uopšte u pitanju zagrijavanje ili sami sistemi u plasteniku, svaki plastenik mora da posjeduje sisteme za zagrijavanje, sistem za provjetravanje, orošavanje ili te mikroklimatske uslove samog kišenja i sistemi za doziranje ugljen dioksida. Što se tiče samih sistema za zagrijavanje, najčešće se plastenici zagrijavaju toplom vodom, odnosno svaki veći proizvođač posjeduje nalaganje kotlova na drva i postavljanje cijevi kroz plastenik kroz koje struji topla voda koja ujedno zagrijava plastenik. Samo provjetravanje plastenika, to je ovog našeg, može da bude sa bočnih i čeonih strana. Naš školski plastenik se provjetrava sa čeone strane i otprilike negdje 20% samog plastenika može da se otvori i da cirkuliše vazduh. Orošavanje u plasteniku je veoma značajno, ne samo za orušavanje ili navodnjavanje biljaka, već orušavanje i u uslovima niskih temperatura koje se dešavaju u toku zimskih mjeseci mogu da doprinesu i da smanje oštećenja biljaka koja se izazivaju mrazom.